U staropazovačkom Crvenom krstu tokom godine volontira od 150 do 200 ljudi, a odnedavno mladi volonteri udruženi su u klub. Oni čine temelj ove organizacije i zahvaljujući njima realizuju se akcije u socijalno-humanitarnoj i zdravstveno-preventivnoj oblasti. Naša organizacija je to nešto što im pruža mogućnost da ispolje tu svoju humanost. Oni se jako dobro osjećaju zbog toga i evo i njih ćemo posebno u ovoj nedelji ponovo angažovati, mada se mi često i družimo i radimo zajedno akcije. Jedan paketić mnogo ljubavi, trka za srećnije detinjstvo, akcije u okviru međunarodnih dana, samo su neki od programa koja realizuje ova organizacija. Jedna specifična prevencija, to je prevencija zavisnosti od interneta i radimo na projektu koji se zove Odaberi mudro, odmeri pametno. Drugi segment jeste to što smo mi organizovali 8 tribina vezani za prevenciju bolesti narkomanije i o sektama. I treći segment na kom radimo, isto je na neki način specifično kada je Crveni krst u pitanju, jeste zdrava ishrana. U okviru Crvenog krsta funkcioniše i narodna kuhinja, te se na taj način pomaže ugroženom stanovništvu podelom kuvane hrane, paketa i higijene, a u ovoj godini planirana je podela 200.000 kuvanih obroka. Treba napomenuti da je u ovom delu Srema razvijena kultura davanja krvi, s obzirom da humanost tokom godine pokaže oko 1200 davalaca. Proširili smo mnogo aktivnosti i oko kuhinje, i oko socijalnog programa, i oko programskih aktivnosti, i oko izgradnje adaptacije objekata obezbeđivanja za sve naše osnovne organizacije po mesnim organizacijama. U Novoj Pazovi su u toku radovi na izgradnji novog objekta, u Staroj Pazovi je definisan plac za izgradnju, u Belegišu se adaptira prostor veterinarske stanice, a ono što je cilj u narednom periodu je rešavanje prostora u Vojki i Starim Banovcima.